وبالأسحار هم يستغفرون. Ne možemo završiti ovo naše predavanje bez i malih nagrada koje smo pripremili za naše hafize, pa ja pozivam još jednog našeg učenika koji je prošao Kur'an, hafiza Sanela Muhamedagića, da on uruči nagrade ovim našim hafizima Talhi i Maliku. Molim njih isto da dođu ovdje. Zaboravio sam reći da, opet sam se zaboravio s njima dogovoriti koju medresi, mogao sam postaknuti ljude da i malo daruju, a da meni dadnu 10%, ali zaboravio sam. Evo sad se otvoriti i pročitati ovu. Evo, znači, ovdje piše Bajrić Malik. Ne znam, on može doći pročitati ili će ja pročitati. Znači, ovo je nagrada Umra od škole Kur'ana. Evo, broj 2. Ja mislim da ti već znaš o čemu se radi. Talha Tričić Umra. Znači, ovo su dvije umre za naše hafize. Ima Sanele još jedno koverta. Ja bih te molio da i ovo otvoriš. Znači, ova jedna isto posebna. Medina me sebi zove. Malo smo morali napraviti scene ipak. Znači, ja ću pročitati jedan tekst. وَقُلْ يَعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ. Uzvišen je Allah objavio u svojoj plemenitoj knjizi u prijevodu značenja. Ja sam inače slačio, pa nisam za ove stvari valjan unik. I reci, trudite se, Allah će trud vaš vidjeti, a i poslanik njegov i vjernici. Ispravno učenje Kur'ana, sticanje korisnog, a posebno znanja o Allahove knjizi, učenje Kur'ana na pamet i čuvanje, obnavljanje naučenog hifza, samo po sebi iziskuje veliki trud, zalaganje i odricanje. Ova odricanja posebno su izražena ako je čovjek porodičan, on u jednom, a mualim u drugom gradu. Veliki trud u posljednjih 7 godina uložio je naš učenik, dolazeći svake sedmice u školu Kur'ana iz Stazijenog vodskog klubu. Prvo da bi naučio ispravno izgovarati harfova i trudeći se između svake halke oko svakog harfa, a zatim i da je proučio naučenu stranicu 2 na pamet. I kada je imao sredstava i kad je bio bez njih, po toplom vremenu i kada je najveći snijeg. Sa društvom koje je posticao na dolazak i kad je bio sam, stranicu po stranicu dok nije proučio cijeli Kur'an na pamet pred hafizom Muharamom Bajrićem, ali i dalje i danas utvrđujući naučeni hifz. Ovaj trud mi smo prepoznali, a vjerujemo da ga je vidio uzvišeni Allah koji je uputio poziv našem bratu Sanelu Muhamedoviću da ove godine bude njegov gost kod časne Kabe i obavi hadž. Većinu sredstava za uplatu hadža skupili smo i izvršili prijavu u muftijstvu Bihaćkom za brata Sanela, ali smo ostavili prostora i za one koji žele učestvovati u ovom hajirli djelu, mogu se meni kasnije javiti. Molim Allaha da nagradi sve one koje su uzeli učešće u ovoj akciji, a našem bratu Sanelu olakša put i učini hadž mebrur i molim ga da nam halali. Rekli su braća, kaže, nemoj ufeće ga srce, rekao ja uvijek mogu biti bedar. Evo ja ću skoro sprijeti, imam ovdje. Spusti na me svoj magfiret, prije nek bijel i hram skinem, prije nek bijel i hram skinem. Lebbejk Allahumme lebbejk, svaki damar se odziva, od Bosne se sve do Meke, žubor telbije preliva. Na Bakijskom ću mezarju predat rahmet
ashabima i proučit dovu tiho svim bosanskim šehidima, svim bosanskim šehidima. Napojit ću zemzem vodom ovu žednu dušu moju, daj nam Bože s Kevser vrela da talimo žeđu svoju, da talimo žeđu svoju.